Čak 5,6 milijardi maraka je rekordni budžet federacije. Usvojen je brzo i efikasno, dok se ostaci opozicije nisu ni snašli, a našli su se u šoku. Budžet nije razvojni, gdje će biti u izbornoj godini razvojni. U izbornoj godini treba platiti entitetsku administraciju, možda još zaposliti ljudi. Budžet je, jasno je to kao uvijek, politički dogovor SDA i HDZ koji je pogurao SNSD i to u federaciji. Dakle, meni toliko, tebi ovoliko. Čak je Islamska zajednica Bosne i Hercegovine protiv budžeta jer će federacija u Mostaru investirati u hrvatski projekat na Vakufskoj zemlji. Teške, vrlo teške optužbe su ostaci opozicije uputili na račun Novorića, da je zastupnicima nudio milione, lično, ovako i kažu pred kamerama, da im je davao obećanja, da je izvršio koruptivni desant na zastupnike i udar na državu. SDP je pozvao tužilaštvo Bosne i Hercegovine da reaguje. A onda je izbio rat Novalić-Konaković. Dom naroda federalnog parlamenta jučer je usvojio budžet Federacije Bosne i Hercegovine za 2022. godinu u iznosu od 5,6 milijardi konvertibilnih maraka. Na početku sjednice premijer Fadil Novalić je predstavio prijedlog budžeta, a potom je uslijedila burna reakcija Elmedina Konakovića. Slušajte kako je premijer nama objasnio porast BDP-a. Kaže ovako, vidim da su još neke kolege to uvrtile. BDP rastao 2-3%, što je rekordan rast, a onda tišim glasom. Istina je da je prošle godine pao 3,6, što znači da je rastao istog od prošle godine. Druga važna stvar isto tako, kaže, broj zaposlenih je veći nego prije pandemije, glasno, a onda tišim glasom. Istina, zbog odlaska u penziju, on je sad manji. Ovako velik budžet je posljedica katastrofe u kojoj se mi nalazimo, u kojoj ljudi jedva krpe s kraj s krajem. Posljedica kojeg ekonomskog poteza, ove ili bilo koje vlade, je taj povećani budžet. Po kom osnovu našeg posla ste vi možete izdvojiti i reći evo gdje smo mi rasli. Na kraju sjednice Novalić nije ostao dužan Konakoviću. Moram vam priznati da sam za vrijeme studiranja i za vrijeme mnogih korporativnih međunarodnih obuka dobro naučio matematičke formule i matematičke matrice. I da znam dobro računati i da se nikad nisam preračunao. Koliko znam, kolega Konaković je studirao, ako jest, fizičku kulturu i sport. Tamo se uči kolut naprijed, kolut nazad, preskakanje štrika, ali ovo sigurno ne. Iz njegove diskusije se vidi da je sve ovo za njega i viša ekonomija i viša matematika. A na Wikipediji iz koje on uči, ovo ne stoji i ovo ne piše. Nakon rasprave u federalnom parlamentu, Konaković je ponovo odgovorio Novaliću, kazavši mu da petlja, izmišlja i folira. Tvrdim da svaki student fakulteta sporta i tjelesnog odgoja, redovan i vanredan, bolje sabira od tebe, Fadile. Većina bolje sabira dok radi kolut naprijed, tokom vježbe, nego ti olovkom. Tvrdim da svaki student fakulteta sporta i tjelesnog odgoja ima nešto što ti nemaš, karakter. Nijedan ne bi čekao da izađem iz sale da mi se nagovori kao što si ti uradio, da na tvoje laži ne odgovorim. Tvrdim da svaki student fakulteta sporta i tjelesnog odgoja bolje govori bosanski jezik od tebe. Matematika i bosanski nisu tvoj najveći problem. Veći je problem što petljaš, izmišljaš, foliraš. Iz SDP-a su kazali da je premijer Novalić u sali parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nudio novac za podršku budžetu. Delegati su u nevjerici gledali i slušali kako se pred njihovim očima u prisustvu kamera u sali zakonodavne vlasti nude milioni za podršku budžetu. Na ovaj način bahati premijer Novalić i SDA samo potvrđuju sav jad i moralnu bijedu korumpirane vlade. Jučer su nam još jednom demonstrirali da kada je opstanak na vlasti u pitanju, dvojac SDA-HDZ uvijek može računati na SNSD. Nevjerovatno je kako ljudi u SDA ne shvataju da su zajedno sa partnerima u udruženom poduhvatu spašavanja vojnika Novalića izvršili još jedno poniženje i udar na državu kakav ranije nismo vidjeli. Shodno tome da je, kako iz SDP-a navode, za glasanje nuđen novac, iz ove stranke pozivaju nadležno tužilaštvo da ispita glasanje. SDP Bosne i Hercegovine traži od nadležnih institucija da hitno pokrenu postupke u skladu sa svojim nadležnostima, jer je više nego jasno da nakon
nakon što su odbijeni amandmani SNSD-a, ne postoji niti jedan politički razlog da delegati istih podrže budžet. Pretpostavljamo da su političke razloge ipak nadvisili finansijski, a to bi moralo ispitati nadležno tužilaštvo. Na usvajanje budžeta Federacije Bosne i Hercegovine reagovao je i predsjednik PDP-a Branislav Borenović, kazavši da je Dodik spasio budžet Federacije Bosne i Hercegovine svom prijatelju Bakiru. I političkim laicima je jasno da podrška budžetu predstavlja podršku vladi, te je van svake sumnje da je SNSD jučerašnjim glasanjem potvrdio svoju podršku vladi SDA u Federaciji Bosne i Hercegovine i čvrsto koaliciono, partnersko i bratsko djelovanje. Bilo kako bilo, budžet Federacije Bosne i Hercegovine je usvojen. Na nadležnom tužilaštvu je da provjeri i ispita navode o mogućim koruptivnim radnjama.